Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Velikoj Plani uhapsili su 64-godišnjeg DR zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo prevara. Sumnja se da je on na autoputu Niš-Beograd kod Mihajlovca svojim šlep vozilom pratio automobil bugarskih registarskih oznaka i vozaču automobila davao svetlosne signale da se zaustavi. Nakon zaustavljanja vozaču je rekao da je uočio da nešto nije u redu sa zadnjim točkom automobila i da on može da pruži uslugu prevoza i popravke vozila u Velikoj Plani. Pošto je prevoz automobila do servisa i popravku navodno kvara osumnjičeni naplatio 630 evra, oštećena bugarska državljanka je nakon preuzimanja vozila događaj prijavila policiji. Po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u Velikoj Plani, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i uz krivičnu prijevu biće priveden tužiocu.